Radovi na izgradnji kružnog toka kod hotela Tonanti intenzivirani su poslednjih nedelju dana jer vremenske prilike idu na ruku izvođačima radova. U novembru prošle godine počeli su grubi zemljani radovi. Nakon pripremnih radova koji su trajali gotovo mesec dana, na raskrsnici Olimpijske, Prvomajske ulice Svetog Save i Proletarskih brigada, radnici Belimarkovca napravili su tri nove šahte kako bi hoteli, čija izgradnja je u završnoj fazi, mogli nesmetano da se navežu na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Osim 400 metara nove vodovodne mreže na potezu oko hotela Tonanti i Merkur Palasa, danas je počelo i postavljanje vodovodnih cevi prečnika Fi-200 od Tonantija do teniskih terena u dužini od oko 630 metara. Do kraja godine ovaj cevovod biće produžen za 300 metara, odnosno do poslastičarnice Beba. Opština Vrnjačka Banja finansira deo radova, odnosno materijal, dok javno preduzeće Belimarkovac izvodi radove u vrednosti od 6 miliona. Kada bude završen cevovod, bit će navezan na već postojeći prečnika Fi-250, koji se snabdeva vodom sa Bunara Bežanović, Piperci i sa postrojenja u Lipovi. Što znači da će budući i postojeći hoteli imati dovoljan kapacitet vode i u špicu sezone. Sa druge strane, radnici Kruševac puta rade na izgradnji kružnog toka koji po projektu treba da bude završen između 17. i 20. aprila, a koji će da spaja Prvomajsku ulicu Svetog Save, Proletarskih brigada i Olimpijsku. U istom periodu biće uvedeni nov režim saobraćaja u delu ulice Proletarskih brigada od hotela Fontana do kružnog toka, dok će ulica Svetog Save postati jednosmerna. Radove finansira javno preduzeće Putevi Srbije i opština Vrnjačka Banja. Zbog radova koji su u poodmakloj fazi iz opštinske stambene agencije, još jednom apeluju na Vrnčane da narednih dana koriste alternativne putne pravce, a to su Olimpijska, ulica Olge Jovičić, Cara Lazara i Popinskih boraca, jer će ulica Proletarskih brigada biti zatvorena za saobraćaj. Kamioni i traktori koji su do sada najviše koristili ovu raskrsnicu bit će preusmereni na putne pravce kroz industrijsku zonu, odnosno kroz Ruđince.